Predsjednik vlade Republike Srbije i ministar državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički izjavila je da Srbija sa ponosom može da istakne da predstavlja multietničku zajednicu u kojoj živi približno 30 nacionalnih zajednica, kojima su uz poštovanje najviših međunarodnih standarda ustavom garantovana manjinska prava. Esa Džuđo ispred Bošnjačkog nacionalnog vijeća govorio je o ulozi ovog vijeća u Republičkom savjetu nacionalnih manjina i kakvu će korist Bošnjaci imati od toga. Glavni zadatak, s obzirom da mu predsjedava premijer, jeste da prati ostvarivanje prava svih manjina, da prati akte diskriminacije od organa lokalne samouprave, pokrajinskih organa, republičkih organa i slično, i da dovede do jednog osnovnog cilja ravnopravnosti manjinskih naroda sa većinskim narodima, i ne samo one četiri oblasti koje reguliše zakon o nacionalnim savjetima, nego i oblastima ekonomskih prava, socijalnih prava, regionalnog razvoja i sl. Znači, da je vrlo moćan mehanizam, vidjet ćemo kakve će rezultate dobiti. Jeste pogodnost da Bošnjačko nacionalno vijeće zajedno sa Slovačkim nacionalnim savjetom presedava koordinacijom 21. nacionalnog savjeta, odnosno vijeća, i da ćemo mi zapravo praviti sazive i dnevni red tog Republičkog savjeta. Koliko ćemo uspjeti da iskoristimo taj jedan mehanizam, a u kontekstu toga da teče pregovarački proces, da je u okviru radne grupe za ostvarivanje manjinskih prava također predstavnik Bošnjaka u tom radnom timu za izradu akcijnog plana, stvaraju se neki uslovi da učinimo ono što napore koji traju godinama, da ju učinimo u ovom momentu djelotvornim i efikasnim u smislu da Bošnjaci u ovoj zemlji počnu da osjećaju da jeste ovo njihova zemlja i da mogu svoja ustavom i zakonom garantovana prava da ostvaruju na jedan proceduralan, da ne kažem, evropski način. Udovički je na konstitutivnoj sjednici Savjeta za nacionalne manjine poručila da različite nacionalne zajednice sa matičnom državom ili bez nje, različite veličine i specifičnosti, uživaju pravo na sopstveni identitet i kulturnu samoupravu. Na sjednici je zaključeno da se od maja do juna održe radni sastanci resornih ministara i članova Savjeta sa nacionalnim savjetima nacionalnih manjina. Sjednici je predsjedavala Udovički, dok su u njenom radu učestvovali i ministar prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić, ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac i državni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Veljko Odalović.